Gradski većnici su na današnjoj 107. sednici razmatrali 12 tačaka. Prema rečima gradonačelnika Miluna Todorovića, jedna od važnih tačaka bila je donošenje programa kontrole kvaliteta vazduha na teritoriji grada Čačka. Nastavlja se naravno i dalje sa kontrolom kvaliteta vazduha na 4 lokacije koje su definisane ovim programom u gradu Čačku. Naravno, sada je to i odluka, zakonska odluka. Do sada ona nije bila obavezna, sada jeste obavezna, ali ponavljam, grad Čačak to radi dugi niz godina, decenijama unazad, dakle nastavlja se ta pozitivna praksa, u ovom slučaju naravno usklađena i sa zakonskim obavezama. Ali ponavljam, grad Čačak je to i do sada činio, kvalitet vazduha u gradu Čačku je, kao što znate, izuzetno dobar, kao što je bio dugi niz godina. Većnici su izglasali i donošenje pravilnika o izmenama i dopunama pravilnika o kriterijumima za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za vantelesnu oplodnju u tekućoj godini. Naime, parovi mogu da koriste sredstva grada za biomedicinsku potpomognutu oplodnju, a neophodno je samo da dostave dokument koji izdaje njihova zdravstvena ustanova koja će postupak da izvrši. Kao i prethodnih godina, nema starosne granice, a za sredstva mogu da konkurišu i parovi koji žele da vantelesnom oplodnjom dobiju drugo dete. Vi znate da je starosna granica bila 42 godine, sada je to 43 godine. Naravno, grad Čačak, kao i uvek, je još proširio te, tako da kod nas nema starosne granice, znači za biomedicinsku oplodnju, kao što je i do sad bilo, ali ono što je jako bitno jeste da smo to uradili i za drugo dete, imamo bezbroj pokušaja, znači koliko god par može da se time bavi, i za drugo dete jeste da isto možete da radite, ako u toj zajednici, postojećoj zajednici, nema deteta, možete da se bavite tim postupkom za finansijsku potpomoć grada za biomedicinski potpomognutu oplodnju. Prema rečima Dragutinović, nijedan par nije odbijen, a do sada iz gradske kase za ove namene isplaćeno 4 miliona. Doneto je i rešenje o postavljanju gradskog pravobranioca na period od 5 godina. Od 7. jula 2020. godine do 2025. godine i tu odgovornu funkciju i u narednih 5 godina vršit će gospođa Katarina Novković. Takođe i kontrola sredstava za domaću privredu koju je grad Čačak opredelio, u ovom slučaju 1,5 miliona dinara, za našeg proizvođača i preduzetnike konditorsku proizvodnju Puslica Čačak, sve u skladu sa merama i zakonom i odobrenje naravno tih 1,5 miliona dinara, odnosno potvrda korišćenja tih sredstava za proizvodnju. Izglasano je i da se iz stalne budžetske rezerve opredeli 300.000 dinara za nabavku dezinfekcionih sredstava za zdravstvene ustanove. Većnici su razmatrali i predlog stručne komisije za izbor godišnjih, odnosno posebnih programa u oblasti sporta, kao i donošenje rešenja o odobravanju godišnjeg programa i dodeli sredstava za zadovoljavanje potreba i interesa građana u oblasti sporta za tekuću godinu.